U Srbiji zbog bljeska tuga, u Hrvatskoj slavlje. Predsjednik Saveza Srba iz regiona kaže da iako su prošle 23 godine od kako je rat završen, u Hrvatskoj i dalje ne postoji spremnost da se kazne zločinci i poštuju srpske žrtve, a ističe da ni ne očekuje drugačiji odnos zvanične Hrvatske kao ni zapadnih sila zbog geopolitičkih razloga. Međunarodna zajednica, prije svega Evropska unija s jedne strane, Amerika s druge strane, Njemačka s treće strane, ćute na ono što se dešava u Hrvatskoj. Hrvatska kao članica Evropske unije ne poštuje dvije temeljne evropske vrednosti. Ne poštuje antifašizam, ne poštuje ljudska prava. I dok god Brisel, Berlin i Vašington ne budu poslali poruku Hrvatskoj, ja mislim da se nećemo daleko odmaći od 90. godina. Evo što tiče same akcije Bljesak, u Srbiji se često zaboravlja da je akcija Bljesak samo završni čin etničkog čišćenja Srba u zapadnoj Slavoniji. Podsećam, u jesen 1991. godine u hrvatskim akcijama Orkan, Otkos i Papuk protjerano je oko 70.000 Srba, a minirano, spaljeno, uništeno je oko 200 srpskih sela. Zadarsku kristalnu noć Hrvati ne spominju jer je ona jedan od najkonkretnijih primjera proustaške politike Franje Tuđmana, kaže Linta i dodaje da je cilj bio stvaranje etnički čiste hrvatske države u kojoj za Srbe nema mesta. Dobro je poznato da je 2. maja uz dobru pripremu se okupilo više hiljada ljudi koji su u jednoj koloni naoružanim motkama, štanglama, kamenjem, oružjem, su demolirali oko 200 srpskih kuća, vikendica, poslovnih objekata, srpskih firmi iz Srbije. Upotrebljena je velika količina eksploziva koju nisu imali ti demonstranti. Znači, imala je policija i tu se vidi da je faktički bila jedna režija u organizaciji same države i same vlasti. Zbog Zadarske kristalne noći do sada niko nije kažnjen, ističe Linta. U Hrvatskoj ne postoji spremnost da se kaže da je to bio jedan užasan rat i da je žrtava bilo na obe strane, već se stvara atmosfera u kojoj porodice hrvatskih žrtava imaju sva prava dok se o srpskim žrtvama ne govori. On zaključuje da iako srpska vlast želi da pošalje poruku mira i saradnje u regionu, ovakav stav zvanične hrvatske politike ne može dovesti do iskrene saradnje dveju država.